Poštovani gledalci, gledate Župsku hroniku. Župa je kao i svih ovih godina jedno od najvećih gradilišta u Srbiji. U toku ove nedelje asfaltirana je deonica puta u mesnoj zajednici Donji Stupanj, zaselak Radmanovci. Veoma značajno za meštane, jer ovaj put povezuje opštinu Aleksandrovac i Kruševac i također je značajan za poljoprivredne proizvođače i za ostanak mladih na selu. Inače, u Župi će u toku ove građevinske sezone biti asfaltirano 50 lokalnih putnih pravaca. U toku su pripreme za asfaltiranje puteva u mesnim zajednicama Mrmoš i Laćisled. Cilj lokalne samouprave je da asfaltni putevi dođu do svake kuće, čime se stvaraju bolji uslovi za život građana. Bitno je da se radi i svake godine će da se nastavlja u produžetku ne samo ovaj kraj, nego vidjeli ste i druge ove dve ulice se rade, tako da... Ove godine radimo po 200 metara puta, tri ulice, bez učešća građana sela Mrmoša, investira opština sve. Naredne godine nastavit će se i ovi putevi i ostali dva putevi što nisu započeti, oni će se rade narednu godinu, možda bude i kraj godine ove, ali da ne kažemo kraj ove godine, narednu godinu bit će nastavak svih, građani su zadovoljni. Zahvaljujući predsjedniku, mnogo se dobijamo od njega. Predsjedniku, mislim, opštine, a i mesne zajednice, Miće, znači sad nam rade to, taj deo puta 200 metara, ne plaćamo kao što bilo pre da skupljamo novac da dajemo, opština sad nas pomaga i mnogo znači. Radovi na modernizaciju opštine Aleksandrovac nastavljaju se uprkos kiši koja neprekidno pada. U Donjem Stupnju bio je predsjednik opštine Aleksandrovac dr. Jugoslav Stajkovac sa saradnicima i ovom prilikom istakao da će ove godine još većom dinamikom biti nastavljeno sa razvojem komunalne infrastrukture. Sve ide po planu, vidite, radi se, narod je zadovoljan, radimo ono što smo obećali ljudima. Drugačije poverenje ne može da se održi kod naroda ako se ne otpoštuje ono što je obećano. Mi radimo, evo vidite sad kako je ovo lep kraj, ali su oni do sada imali mnogo problema kada je put u pitanju, nisu imali put sa asfaltnim zastorom. Obaveza lokalne samouprave da radi na povećanju kvaliteta života naših građana. Dogovorili smo se da ove godine završimo ovaj putni pravac, prošle godine smo radili pola. Sad drugu polovinu i spajamo sa centrom sela, znači i dalje prema regionalnom putnom pravcu Aleksandrovac-Kruševac. Sve što sam obećao, bit će urađeno. Ne može se odjednom, ali malo po malo. Mi imamo jedan veći broj sela, posebno u donjem delu opštine Aleksandrovac, gde će uskoro praktično skoro do svake kuće da ima asfaltni put. Ali ja mislim da u 21. veku, ako... ljudi nemaju asfaltni put do svake kuće, ako nemaju zdravu pijaću vodu, ako nemaju lepu školu za decu, ako nemaju dom kulture, ako nemaju crkvu, ako nemaju druge institucije, mislim da ne možemo da govorimo da smo rešili njihove probleme. Kad sve to budemo uradili, a na dobrom smo putu da to ostvarimo u bliskoj budućnosti, onda možemo da kažemo da smo stvorili podjednako dobre uslove i u selima i u gradu. Normalno da ljudi u našim selima imaju dodatne probleme, posebno ove godine kada je niska cena skoro svih poljoprivrednih proizvoda, kada ima mnogo problema, ali kao što znate, agrarnu politiku ove zemlje kreiraju centralne vlasti, a ne lokalna samouprava. Ja se potpuno slažem da ove godine praktično cena svih poljoprivrednih proizvoda je ispod cene koštanja i da su ljudi suočeni sa velikim problema, ali ljudi znaju da opština tu ne može mnogo da pomogne, ali kada je u pitanju lokalna infrastruktura, pomagali smo i u prethodnom periodu, pomažemo i sada i pomagat ćemo sve dok se svi problemi u našim selima, u prigradskim naseljima i u gradu ne reše. A kao što sam rekao, agrarnu politiku zemlja kreira, znači Ministarstvo poljoprivrede, Vlada Srbije i tako dalje, i mi ne možemo da tu mnogo pomognemo. Vidite kako je niska cena i povrtarskih proizvoda, inače ovo mesto je posebno poznato ne samo u okviru naše opštine, nego i šire po značajnoj proizvodnji i svih povrtarskih kultura. Znači da su oni ugroženi sa niskim cenama, kao što i gornji deo opštine ugrožen sa niskim otkupnim cenama, maline, svi su na području cijele opštine ugroženi sa niskim otkupnim cenama višnje. Delimo zajedno te probleme, tu sudbinu, ali ne možemo kao lokalna samouprava da
da ništa učinimo kada je u pitanju regulisanje cene poljoprivrednih proizvoda, a Ministarstvo poljoprivrede i Vlada Srbije sigurno da mogu određenim regulatornim mehanizmima da zaustave ovakvo propadanje poljoprivrednih proizvođača koji se bave pre svega voćarskom i povrtarskom, ja bih rekao i ratarskom proizvodnjom. Znači, mora mnogo kvalitetniji odnos da se ima prema poljoprivrednom proizvođaču. Mi ne možemo da govorimo da naši mladi ljudi treba da ostanu na selu, ako im ne stvorimo realnu uslovu da u selu mogu normalno da žive. Ako se ne radi na tome da se kroz mere agrarne politike obezbedi povoljniji socijalni položaj poljoprivrednih proizvođača, da se obezbedi održivost u određenim granama poljoprivredne proizvodnje, znači sve dok to ne bude rešeno i dalje će nam mladi ljudi odlaziti sa sela u gradove, sela će da se praze, a onda će da se javljaju i drugi problemi. To je jedna široka tema o kojoj svakako treba razgovarati, ali mislim da je naše selo dosta uništeno i da treba da se značajnije okrenemo u rešavanju problema naših poljoprivrednih proizvođača. Još jednom da kažem, mi kao lokalna samouprava činimo ono što treba da činimo, što možemo da činimo, ali znači za rešavanje ovih egzistencijalnih problema kada su pitanje određene grane poljoprivredne proizvodnje, mislim da to kroz mere agrarne politike mora da se u kvalitativnom smislu menja taj odnos. I meštani Donjeg Stupnja su prezadovoljni onim što je lokalna samouprava učinila da građani žive bolje. Prošle godine smo odradili jedan deo puta, znači sad se nastavlja, eto, predsednik opštine je dozvolio da to odradimo, stekli se uslovi, znači evo, radi se, zadovoljni smo, prezadovoljni, to je bio loš put, ima puno dece, ima znači puno ljudi koji tamo rade, koji žive, ne može da dođu do recimo centra sela, znači nemaju uslova. Ja zovem Matija i mnogo sam zadovoljan. Mnogo će znači, odimo se vozimo s motore, iz bicikla, dobro. I lakše do škole. Lakše 100 puta. Nema blato, čaš se spustimo. Iskoristio bih priliku da pozdravim predsjednika opštine i rukovodstvo naše opštine kao izvođače radova koji su stvarno uradili ovu deonicu kvalitetno. Predsjednik što je obećao prošle godine, evo sada završava to obećanje, da ovaj mladi svet što još ima ovde da se zadrži. Da ostane ovde, da ima puta, da ima gde da izađe, da proizvodi koji se proizvedu da može da se izvezu. Džabe svega ako nemamo izlazi i ulaz u selo. Donji Stupanj je veliko selo, ima 4 ulaza i 4 izlaza i zato treba više da se ulaže u Donji Stupanj. Ima dosta mladih, ima dosta dece, u školi ima preko 50 đaka, što retko to ima, znači vredi ulagati. U čast najboljih učenika i studenata predsjednik opštine Aleksandrovac dr. Jugoslav Stajkovac organizovao je prijem i uručio nagrade. Ovaj prijem se već tradicionalno organizuje u čast odličnih učenika Vukovaca, kao i u čast učenika koji su u školskoj 2017. i 2018. godini ostvarili jedno od prva 3 mesta na republičkim takmičenjima, a također i za studente koji su ostvarili nadprosečne rezultate u toku studiranja za školsku 2016. i 2017. godinu, a koje Skupština opštine Aleksandrovac nagrađuje novčanim nagradama, knjigama i diplomama za izuzetne rezultate. Čestitujući na postignutom uspehu, prisutno je pozdravio dr. Jugoslav Stajkovac, predsjednik opštine Aleksandrovac. Put koji se prošli da bi stavili ovakve rezultate nije malo lak, to je težak i novi put, ali put sa puno uspeha koji otvara svjetle vidike za vašu buduću karijeru, bez obzira koje ćete se profesijom u narednom periodu kada završite školu i fakultetu raditi. Sve u svemu, ovo je jedna tradicija gdje opština Aleksandrovac ovaj dan, kada je poseban dan i u našoj srpskoj istoriji, poklanja vama. Želim vam dobro zdravlje, mnogo sreće u narednom periodu, mnogo uspeha studentima u toku studija, srednjoškolcima, mnogo uspeha na prijemnim ispitima na fakultetima, a Vukovcima koji su završili osnovne škole, mnogo uspeha u daljem školu. Matija Lazarević je đak generacije osnovne škole Ivo Lola Ribar, a Đorđe Petrović, đak generacije osnovne škole Aca Aleksić. Pa ovo priznanje zaista znači, jer znaš da nije sve bilo uzalo do ovaj trud od 8 godina
i smatram da se ovo može postići samo radom, radom i voljom i treba zaista imati želju za ovo jer ovo nije lako, nije lako sve ovo postići jer znam koliko je u stvari vežbanja trebalo za takmičenje i odricanja. Do ovakvog uspeha potrebno je dosta rada, a onda to postaje pravo zadovoljstvo, kaže Maša Bićanin, đak generacije srednje škole Sveti Trifun sa domom učenika. U redu je biti đak generacije, to je super, ali mislim da to priznanje nije baš nekako univerzalno. Mi idemo u školu koja je mešovita, ima strukovne i gimnazije i nekako je teško poraditi te dve škole. Drugačije se radi, drugačije su načini učenja i mislim da samo jedan najbolji đak generacije malo pogrešno, ali dobro, mislim, prihvatam naravno titulu i drago mi je što su i građani Aleksandrovca i profesori uvidjeli koliko sam se trudila ovih godina. Ako uživate u tome što radite, to nije rad na kraju, to je samo zabava. Dobro, sad za prijem nije bilo malo teže da se usklade sve obaveze, ali ako ste dobro organizovani, ako svoje vrijeme pametno rasporedite, ima vremena i za odmor, i za zabavu, i za učenje pre svega. Razvojni program EU Pro koji finansira Evropska unija sa ukupno 4,5 miliona evra otvoren je do 6. jula 2018. godine, a pravo učešće imaju preduzetnici i preduzetnice, mikro i mala preduzeća registrovana u 99 gradova i opština, među kojima je i opština Aleksandrovac uključenih u program EU Pro koja se primarno bave proizvodnjom ili pružaju IT usluge, a osnovana su između 1. januara 2013. i 31. decembra 2017. godine. U okviru poziva podržat će se dve grupe preduzeća. Prva grupa obuhvata novoosnovana preduzeća koja su registrovana između 1. januara 2016. i 31. decembra 2017. godine, za koje bespovratna sredstva po pojedinačnom projektu iznose od 10.000 evra do 20.000 evra. U drugoj grupi su preduzeća koja posluju duže od 3, a najviše 5 godina, odnosno registrovana su između 1. januara 2013. i 31. decembra 2015. godine, dok vrednost pojedinačnih projekata iznosi od 10.000 evra do 30.000 evra ili 50.000 evra za brzo rastuća i izvozno orijentisana preduzeća. Više informacija o samom pozivu, kriterijumima za izbor korisnika, načinu konkurisanja, kao i dokumentacija za prijavljivanje, dostupne su na web sajtu EUPRO www.eupro.org.sr ili da se obrate Kancelari za lokalno-ekonomski razvoj opštine Aleksandrovac, Dom kulture Milosobuca Mirković, drugi sprat, ulaz sa zapadne strane ili na telefon 037 3751 221. Crveni krst Aleksandrovac već tradicionalno sarađuje sa školama osnovnim kroz edukaciju i likovne i literarne konkurse i srednjom školom kroz različite edukacije i akcije dobrovoljnog davanja krvi. Odziv đaka je odličan. Povodom ovogodišnjeg konkursa Crvenog krsta Srbije Krv život znači, videozapis učiteljice Danijele Luković i njenih đaka koji je uređen u saradnji sa Crvenim krstom Aleksandrovac osvojio je prvo mesto. A film je prikazao učenike koji su pre jedne decenije učestvovali u edukativnoj predstavi o humanosti dobrovoljnog davalaštva, da bi zatim pre par meseci, a sada kao punoletni, ovi isti učenici postali i sami dobrovoljni davaoci krvi. Povod za dobijanje ove table jeste konkurs Krv život znači, gde je Crveni krst Aleksandrovca zajedno sa osnovnom školom Aca Aleksić uzeo učešće na tom konkursu. Mi smo se nadali jednoj od nagrada, ali smo i potajno priželjkivali baš ovo što jeste prva nagrada. Prvu nagradu dobiti na konkursu Krv život znači u jednoj godini je nešto što čovjek samo može da poželi, ali to se ne dobija tek tako. To se dobija tek velikim radom, velikim trudom, velikim zalaganjem, odricanjem i pre svega humanošću. Ovde smo pokazali jednu, ajde da kažem, vremensku kapsulu koju je učiteljica Danijela tako htjela da predstavi, a mi smo kao Crveni krst dali svakojaku podršku i svaki vid podrške na tom putu i evo rezultat je osvojeno prvo mesto za video rad koji se zove Zrnce po zrnce.
Kao nagrada za izuzetan uspeh, ali i ideju i film, dobili su nagradu u vidu pokretne interaktivne table koja će i ovom odeljenju, a i celoj školi, biti od višestruke koristi jer su njene mogućnosti veoma savremene i ima veliku praktičnu primjenu kao jedno savremeno učilo. Danijela Luković je i sama dobrovoljni davalac. Redovno učestvuje u akcijama Crvenog krsta i kroz konkurse i kroz davalaštvo, a svoju humanost prenosi i na učenike. Nagrada nije mala, vredna je, na tržištu je ona 80.000 dinara, tako da smo mi zahvalni Crvenom krstu Aleksandrovac i sekretaru Draganu Đurđeviću koji nam je ponudio konkurs sa kojim sarađujemo dugo godina i Crvenom krstu Srbije koji nam je i zapravo i komisiji koja je bila u žiriju, koji su prepoznali poruku, suštinu i ono što smo mi hteli da kažemo i nagradila našu školu tom prenosnom interaktivnom tablom. Njene mogućnosti su velike, ona zamenjuje video BIM, znači ne treba platno, bukvalno svaku površinu, zid, plafon, pod, može da pretvori u touch screen. I mogućnosti su takve da, na primjer, možemo da imamo letnji bioskop u večernjim satima u školskom dvorištu, možemo da od petog do osmog i geografija, biologija, znači kad se poveže sa internetom, mogućnosti su baš velike. Znači od onog najobičnijeg programa crtačkog za prvake, paint program, crtački program, pa sve do rešavanja komplikovanih zadataka, onda upoznavanje okoline, orijentaciju u prostoru, vremenu i tako to. Znači, zaista su mogućnosti velike. Ovo što smo danas videli, tek smo instalirali, znači to je nešto baš onako najjednostavnije neke radnje, mada je i to jako zanimljivo deci. Kada mogu štapom da pišu po tabli, znači nema krede, nema sunđera, nema ničega, a mogu da pišu, da brišu, da se izraze kako god. Već tradicionalno u Plešu se održavaju Dani maline, koja slavi plod ovog predivnog voća. Manifestacija je zakazana za nedelju 1. jula 2018. godine, koja će obilovati brojnim kulturnim i sportskim događajima. Planirano je da se na terenu za male sportove u 17 časova održi turnir u malom fudbalu za mlađe kategorije, dok će se sat vremena kasnije održati sportski višeboj. Posetioci svečanosti u čast kraljice voća moći će u Domu kulture u 19 časova da pogledaju izložbu proizvoda od maline, dok će u 20 sati biti prikazan bogat kulturno-umetnički program. Pozivamo sve malinare, ljubitelje i poštovaoce maline da nam se pridruže u programu. Udruženje penzionera opštine Aleksandrovac 28. juna na Vidovdan su proslavili svoj dan. Uprkos godinama oni su puni entuzijazma, vitalni, nasmejani, kao da nisu u trećem dobu. Najlepša poruka mladima, sa osmehom i optimizmom nikada ne možemo biti stari, jer oni su dokazali da su dušom još uvek mladi. Ovom prilikom zaslužnima za bolji rad udruženja dodeljena su priznanja. Inače, nedavno je održana skupština udruženja na kojoj je izabrano novo rukovodstvo. Za predsjednika udruženja penzionera Župe izabran je Tomislav Đukić, za zamenika Gvozden Radovanović, a za sekretara Slobodan Kadišić. O daljim aktivnostima govori novoizabrani predsjednik udruženja Tomislav Đukić. Pokušat ćemo da učinimo sve da populacija penzionera živi nešto bolje nego što je živjela do sad, da njihova prava ni na koji način više ne budu uskraćena, nego da uživaju sva prava koja penzioneri mogu da uživaju. To su razne aktivnosti koje ćemo upriličiti i pomoći penzionerima, u prvom redu kod raznih namirnica, ogarevnog drveta, slanja penzionera u banjska klimatska lečilišta i tako dalje, tako da ima puno aktivnosti za kojima ćemo se baviti. Posebnu pažnju ćemo posvetiti socijalno ugroženim penzionerima i penzionerima koji su ostali sami, koji su ostali kao staračka domaćinstva, da im na neki način kroz socijalne pomoći ili socijalna davanja ili neke beskamatne pozajmice pomognemo da oni uredno mogu da žive kao penzioneri.
46. tradicionalna sportsko-turistička manifestacija Župske julske igre Mitrovo polje 2018. 5., 6., 7. i 8. jula. Tereni odmarališta Milutin Andrić u Mitrovom polju. Manifestaciju prati veoma bogat sportski, kulturno-zabavni i turistički sadržaj. Discipline, mali fudbal, odbojka, rukomet, basket, plivanje, šah, stoni tenis i narodna nadmetanja, bacanje kamena s ramena i nadvlačenje konopa. Blagodeti i bogatstvo župe, etnohrana, najlepša pića i suveniri. Raznovrstan program, likovna kolonija, planinarenje na obroncima, goča, lisac, vrana stena i ljukten. Pravo učešća imaju ekipe i van teritorija opština Aleksandrovac. Prijavljivanje ekipa do 2. jula 2018. do 15 časova u hali sportova Župa. Informacije na telefone 037 3554 461 i 060 355 2044. Pokrovitelj opština Aleksandrovac. Dobrodošli. Poštovani gledaoci, pratili ste Župsku hroniku. Gledajte nas i sledeće nedelje u istom terminu. Hvala na pažnji.